Đedović. Đedović, dobro je ovo pročitao Pocius. Tukli blok za Đedovića. Teletović se otvara iz svlačionice. Ide trojka! Ide trojka! Odakle je ovo bilo? 60-52! Kikanović ide u blok Teletoviću. Preuzima Lavrinović. Teletović ističe napad. Teletović s parkinga! Šta je pogodio Mirza Teletović? Time out Jonas Kazlauskas! Ovo je bilo sa suprotne polovine! Ovo je bilo za suprotne polovine! 72-58! Pogledajte ovo s parkinga! Ha ha ha!